Iako je u posljednjih 20 godina primjetan napredak Bosne i Hercegovine na ekonomskom i političkom polju, očigledno je da još mnogo toga treba uraditi, ocijenila je danas tokom posjete Bijeljini ambasador SAD-a u BiH Morin Kormak, koja je i podsjetila na činjenicu komentarišući rad pravosudnih institucija u Bosni i Hercegovini, da svaka zemlja, pa i Bosna i Hercegovina, moraju imati nezavistan pravosudni sistem, što je, kako je naglasila, ključno za njen napredak. Ja se nadam da će Bosna i Hercegovina nastaviti kretati se pozitivnim smjerom ka Evropskoj uniji. Vidjeli smo da je postignut napredak na tom putu. Signal toga i znak toga jeste i aplikacija za članstvo u Evropskoj uniji koja će biti predata 15. februara. Ja smatram da je to izuzetno pozitivan korak jer otvara puno šansi, puno prilika za građane ove zemlje i nadam se da će se nastaviti kretati tim smjerom. Prošle sedmice otvorila sam novi projekat USAID da bismo pomogli da se gradi i unapređuje situacija u pravosudnom sistemu u Bosni i Hercegovini da bi se bolje pomagalo građanima. Kormakova se tokom posjete Bijeljini sastala i sa gradonačelnikom Bijeljine, predstavnicima Helsinškog odbora, a vremena je bilo i za razgovor sa građanima, gdje je istaknuto da će kroz programe USAID da biti nastavljen partnerski odnos sa građanima kako bi se poboljšala cjelokupna situacija. Na sastanku sa prvim čovjekom Bijeljine na prvo mjesto tokom razgovora stavili su Mičić i Kormakova ekonomiju. I naravno na tom ručku koji smo imali svi smo se složili oko toga da ono što jesu ciljevi jeste poboljšanje ekonomske situacije da bi se otvorilo što više radnih mjesta, reforma ili rad na poboljšanju obrazovnog sistema da bi se mlade generacije pripremile za obavljanje poslova u 21. stoljeću i borba protiv korupcije. Imam tu obećanje i ambasadorke da će ona pokušati sa ljudima iz američke administracije, odnosno američke privrede, da dođu zainteresovani ljudi da eventualno otvori neka nova radna mjesta i da napravi neke nove preduzeća. Prema riječima gradonačelnika Bijeljine, Kormakova se interesovala za novi zakon o lokalnoj samoupravi koji bi, kaže Mičić, trebao biti bolji od prethodnog. Taj zakon treba u tom pravcu da definiše, zatim da definiše odgovornost odbornika i skupština, da budu podjednako odgovorni kao načelnici i gradonačelnici, da jednostavno odgovaraju za budžete i tako dalje. Kormakova je danas podsjetila na činjenicu da su Sjedinjene Američke Države prisutne u Bosni i Hercegovini više od 20 godina i tu su s namjerom da pomognu Bosni i Hercegovini na njenom putu ka stabilnosti, sigurnosti i prosperitetu, a taj cilj, naglasila je, još uvijek nije postignut.